Samostalnom DSS-u u Nišu svakodnevno pristupaju novi članovi, izjavio je lider ovog pokreta Andreja Mladenović. On je na sastanku sa članovima u Nišu kazao da cilj nije da oslabe druge partije, već da su nove pristalice prepoznale kvalitet programa ove političke grupacije. To su ljudi s kojima se dugo sarađuje, s kojima mi se poznajemo iz političkog života i nekih, naravno, drugih situacija i oni su smatrali da zajedno sa nama u ovom programskom okviru, s ljudima koji čine samostalni DSS, mogu da napreduju, mogu da se bave politikom, mogu da doprinesu svojoj sredini mnogo više nego što je to bio slučaj u organizaciji koji su bili ranije. Samostalni DSS je na nedavno održanim izborima nastupio u okviru koalicije Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Kako navodi Mladenović, nakon perioda kampanje sledi konsolidacija stranačke organizacije na centralnom nivou i registracija partije. Gradski i opštinski odbori rade na tome da zajedno sa članstvom naš program i sve ono što smo do sada radili najbolje predstavimo građanima. Jedan deo je vezan kada imate predizborni ciklus i kada radite u kampanji, a kad prođu izbori, onda je važno da sve ono što ste iznosili pred građane i primenite i da na taj način opravdate poverenje koje su vam građani pružili. Mladenović dodaje da će članovi pokreta u narednom periodu raditi na tome da upravo kroz resore u kojima budu učestvovali daju pun doprinos realizaciji programa pokreta, a s druge strane da budu više u kontaktu sa Nišlijama.